Priča lisica i gavran. Pronašao gavran poveći komad sira, pa je tako, čvrsto držeći sir u kljunu, sleteo na granu jednog velikog drveta. I tako, dok je gavran sedeo na grani i razmišljao, opazi ga lisica. Krene joj vode na usta, ali kako da se dokopa sira, kako da prevari gavrana. Mislila, pa se dosetila i počela da ga hvali. Gavrane, ti si tako lepa ptica, imaš tako prekrasno perje koje sjaji na suncu. Ti tako graciozno stojiš na grani. Sve ptice bi ti pozavidele. Samo kada bi umeo da pevaš, onda bi ti se i klanjale. Lakovernom gavranu se nije dopalo da pored tolike svoje lepote ima i neki nedostatak. Da bi pokazao lisici i ostalim pticama da je savršen i da ume da peva, on je otvorio kljun i zagraktao. Kra, kra, kra! Sir mu ispade iz kljuna, a lisica ga zgrabi i pobeže sa sirom. Moj gavrane, ti imaš i glasa i stasa, ali nemaš pameti. Tada je gavran shvatio da treba biti oprezan prema onima koji ti puno laskaju. Čiča miča i gotova priča.